$90 miliona, nekih 30.000 kvadratnih metara, 3.000 ljudi, 4.200 ljudi ili malo više, od nekih 32,2 milijarde dinara, što je 0,64%, 1%. 1.000 mladih, 5.000, 3 milijarde evra, 50 puta veći. 3%, 1%, 1,5%, ne na 6 i 7%. 66.480, 66.000 Sarapa. Pa 0,3%, 0,5%, ko 1,3%, 1,5%, da je miliona dolara u 30.000 metara kvadratnih, 30.000 kvadrata. Dakle, 21,6%. Od 26,2%. 28,9%, dakle 29%, 22%, 26%, 29% milijardu evra, to je milijarda 135 miliona evra, milijardu 200 miliona evra. Čak 14%, 3,5 milijarde evra. Sa 3,5 milijarde evra stranih, 14% bolje, 3,1%. Minus 3,1%, bio 0,6%, 1,4%, minus 1,0%, 3,5%, 3%. Gospođo Brnabić. Minus 1,6%. To je bilo između 28 i 30% kumulativno. Kumulativno 29%. 4% 2015. godine, 6% 2016. godine, 10% 2017. 9% 2018. godine, 2,6 milijardi, 14% bili 700.000, 2.228.000, 2.929.000, nažalost 600.000 ljudi. Kuda idemo?